gospodo, kako kratko pitanje. Gospodina Slavena Musu, izvođenje Mihajlovića koji je danas tu prezentirao u prvom sastavu, uvođenje Landeke, je li to ipak bilo prerano povlačenje, imali ste tada tih 2-0, bolje objektivno igrao, nakon toga nekako kao da se pogodio taj par. Filipe, samo tražimo, ne mogu reći. Znači, ne može igrati, ne imali drugog napada.